u okviru projekta pod nazivom Dani nauke u organizaciji Društva intelektualaca Braće Tan održana je nesvakidašnja prezentacija knjiga za decu. Autorka Viktorija Toma predstavila je svoje dve knjige Marti Slonče u svetu nauke i Čarobnjak Tomi na tri lokacije u Narodnoj biblioteci Bečej, u spomen kući Tanu Bečeju i u biblioteci u Bačkom Gradištu. Ovo nije tradicionalna promocija knjiga, već je nesvakidašnja jer se deca kroz interesantne eksperimente upoznaju sa svetom nauke. Knjige se sastoje od raznih eksperimenata i od bajki, čije se teme odnose upravo na prikazane eksperimente. Ove knjige nisu nove, jedna je izdata 2018. godine, a druga 2016. U prvoj se nalaze eksperimenti iz hemije, a u drugoj eksperimenti iz fizike. Juče su u Narodnoj biblioteci Bečej na promociji učestvovala deca 3. razreda osnovne škole Šamu Mihalj iz Bečeja, a u spomen kući Tan deca predškolskog uzrasta Donjeg grada. Dok se prvo autorkino delo Marti Slonče u svetu nauke bavi hemijom, drugo izdanje Čarobnjak Tomi decu uvodi u svet fizike. Oba izdanja su namenjena deci uzrasta od 6 do 10 godina. Viktorija Toma je najavila da priprema i nastavak ovih naučnih knjiga za decu. Iskoristila bih priliku da najavim da će ove naučne knjige imati i nastavak. Delo će sadržati matematičke interesantne zadatke i matematičke slagalice za decu. Rukopis je već gotov i nadam se da će spomen kuća Tan uspješno konkurisati i da ćemo na taj način uspjeti da izdamo sljedeće izdanje te serije, kako bismo na taj način i dalje bogatili kreativnost i širili krug znanja kod dece. Deca su imala prilike da vide i da učestvuju u raznim eksperimentima. Autorka je istakla da inspiraciju za pisanje dečjih knjiga obično dobija iz svakidašnjice, odnosno od dece i njihovih povratnih informacija. Dani nauke je jedan od projekata Društva intelektualaca Braće Tan, koji za cilj ima da kroz igru među decom popularizuje različite nauke, rekla je Andrea Horti, saradnica spomen kuće Tan u Bečeju. Ove dve knjige se bave zakonima matematike, hemije i fizike, a prikazane su u interesantnim bajkama pomoću kojih možemo da probudimo pažnju kod dece. U spomen kući Tan se isto mogu naći interaktivne igračke koje funkcionišu na istom principu, tako da deca uče igrajući se. Danas učesnici nižih razreda osnovne škole Svetozar Marković u Bačkom Gradištu uplovili su u svet nauke pomoću knjiga Viktorije Tome i eksperimenata u tamošnjoj biblioteci. Događaj je realizovan uz podršku Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje, pravopise, upravu i nacionalne manjine, nacionalne zajednice.